Želimo vam dobroveče. Pratite dnevnik Prima mreže na početku pregled vijesti koje su obilježile 4. avgust. 22 godine od egzodusa Srba iz Republike Srpske Krajine. Dan tuge i sjećanja, manifestacija koju zajedno obilježavaju Srbija i Republika Srpska. Obilježavanju stradalih u akciji Oluja prisustvovaće predstavnici Republike Srpske, predsjednik Dodik na sastanku kod Vučića. Hrvatsko društvo mora da se suoči sa zločinom počinjenim u akciji Oluja, istakli predstavnici Komisije za nestale. Obilježen dan odbrane Vojkovića, Grlice i Krupca. Ministarka Davidović u istočnom Sarajevu uručila rješenja za sportske stipendije. U Dubaju gorio najviši soliter na svijetu. I sutra sunčano i veoma toplo. U novosadskom naselju Veternik večeras će biti obilježene 22 godine od zločinačke akcije Hrvatske vojske i policije Oluja, u kojoj je protjerano više od 220.000 Srba, a oko 2.000 je poginulo i nestalo. Centralnoj manifestaciji obilježavanja dana sjećanja na stradale i prognane Srbe prisustvovaće državni vrh Srbije i Republike Srpske, uključujući predsjednike Srbije Aleksandra Vučića i Srpske Milorada Dodika. Pomenu žrtvama Oluje prisustvovaće i delegacija vlade Republike Srpske predvođena premijerkom Željkom Cvijanović i ministar inostranih poslova BiH Igor Crnadak. Na manifestaciji Dani tuge i sjećanja u Veterniku na domak Novog Sada danas će se okupiti državni vrh Republike Srpske i Srbije, predstavnici Srpske pravoslavne crkve i građani kako bi zajednički obilježili i podsjetili na stradanje srpskog naroda u akciji Oluja. Prethodno će predsjednik Srbije razgovarati sa predstavnicima Srba iz regiona. Žrtvama Oluje u Veterniku bit će služen parastos, a potom će se prisutnima obratiti predsjednici Srbije i Srpske Aleksandar Vučić i Milorad Dodik. Predviđeno je da na ovom skupu govori i jedna osoba iz izbjegličke kolone 95. godine, koja je još kao dijete napustila svoj dom i krenula put Srbije. Manifestacija kojom Republika Srpska i Srbija zajednički obilježavaju ovaj dan zakazana je za 20 časova. Dani tuge i sjećanja od sutra do ponedeljka 7. avgusta bit će obilježeni i u Banja Luci, Novom Gradu i na Petrovačkoj cesti. Veternik nije slučajno izabran za centralno mjesto obilježavanja 22. godišnjice od progona Srba iz Hrvatske, jer gotovo polovinu stanovništva tog velikog novosadskog naselja čine porodice prognane iz Hrvatske. Slično je i naselje Busije u opštini Zemun, gdje živi oko 5.000 izbjeglih. Crkvena zvona u Veterniku oglasila su se danas u podne, u vrijeme kada su kolone Srba napuštale Hrvatsku. Hrvatska vojno-policijska akcija Oluja, u kojoj su učestvovale jedinice 5. korpusa takozvane armije BiH i Hrvatskog vijeća odbrane, počela je 4. avgusta 95. godine i tokom nekoliko dana ubijano je 2.000 lica, mahom civila, dok je sa područja Like, Banije, Korduna, Sjeverne Dalmacije, koje su bile zone pod zaštitom Ujedinjenih nacija, protjerano oko 200.000 Srba. Akcija Oluja predstavlja najveće etničko očišćenje nakon Drugog svjetskog rata, jer je nikada u istoriji Evrope za tako kratko vrijeme od 4. do 7. avgusta 95. godine nije protjeran tako veliki broj ljudi. U Hrvatskoj se pitanje povratka Srba rijetko ili gotovo nikada ne otvara. Sve je veći broj onih koji se iz straha izjašnjavaju ili kao Hrvati ili se ne opredjeljuju, ne izražavaju svoje ni političko ni bilo koje drugo mišljenje, ističe Zoran Subotić iz zajednice Srba iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Do danas su neriješena oduzeta stanarska prava za oko 140.000 ljudi, neisplaćene penzije, uništena i nevraćena imovina. Problem su i nestali za kojima se još traga. Od početka ratova na prostorima bivše Jugoslavije u Srbiji je utočište našlo 610.000 Srba iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, od kojih još oko 19.000 imaju status izbjeglice. Pomen žrtvama Oluje bit će održan sutra u crkvi Svetog Marka u Beogradu. I dok Srbija i Republika Srpska obilježavaju dan sjećanja na sve stradale i prognane Srbe u Hrvatskoj oružanoj akciji Oluja 95. godine, u Hrvatskoj slave Dan pobjede. Hrvatsko društvo mora da se suoči sa zločinom počinjenim u vojno-policijskoj akciji Oluja, jer tek kada se to dogodi ima nade i perspektive da mnoga pitanja budu riješena na civilizovan način.
rečeno je danas na konferenciji za novinare u Beogradu, na kojoj su govorili predsjednik Komisije za nestala lica Srbije Veljko Odalović i Dragana Đukić, predsjednik Udruženja porodica nestalih i poginulih SUZA. Istaknuto je da je neshvatljivo da se u Hrvatskoj slavi zločin počinjen nad djecom, ženama i starcima. I posle 22 godine u Republici Hrvatskoj se slavi, a mi tugujemo. Porodice se nanovo povređuju po ko zna koji put. Protirani sa svojih vjekovnih ognjišta ne mogu da nađu spokoj i sahrane posmrtne ostatke. Porodice koje su ušle u sudske procese nisu zaštićene, plaćaju visoke takse, a ako ne plate, preti im se oduzimanjem imovine. Danas u ovom trenutku, samo kada pogledamo evidenciju nestalih, gdje je oko 900 lica još se vodi kao nestalo, i vidimo strukturu ljudi koji su prijavljeni, vidjet ćete da je najveći broj onih koje danas tražimo preko 60 godina, da je 540 žena i da ne nabrajem dalje. Ono što također govori o ukupnom odnosu, to je da predugo čekamo da se uradi ono što je opšte poznato. Ekshumacije poznatih grobnih mesta iz Oluje su dugo godina odlagane. Ne kažem da smo posao završili, ali na određeni način, uslovno da ga nazovemo, približavamo se nekom završetku. Još 55 poznatih grobnih mesta treba da bude ekshumirano. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik večeras se u Novom Sadu sastao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i predstavnicima Srba iz regiona, a nakon sastanka prisustvovaće obilježavanju dana sjećanja na stradale i prognane Srbe u Hrvatskoj vojno-policijskoj akciji Oluja. Sastanku prisustvuje i njegova svetost patrijarh srpski Irinej, ministar inostranih poslova BiH Igor Crnadak, premijer Srbije Ana Brnabić i predstavnici pokrajinske vlade Vojvodine. Danas je obilježen dan odbrane Vojkovića, Grlice i Krupca, naselja u opštini Istočna Iliđa. Poginulim borcima služen je parastos, a u spomen sobi u kojoj su upisana imena 215 poginulih boraca položeno je cvijeće. Odbrana ovih naselja imala je veliki značaj u odbrani Istočnog Sarajeva i Republike Srpske. Mirjana Galinac u proteklom odbrambeno-otadžbinskom ratu izgubila je troje djece, sinove Radovana i Radenka i kćerku Radmilu. Ona i njen suprug, koji se upokojio prije 6 mjeseci, ostali su sami sa obavezom da brinu o 2 unuka. Teško je da ne može biti teže, kaže ucvijeljena majka. Teško mi pada što ostak sama bez svojih sinova, bez svoje kćeri. Onda mi je dobio unuk traume. Kad mu je otac poginuo, dobio traume, želila bi da mi država onaj, malo se pobrine da bi izliječila sina, unuka u onome mi je, u Prijedoru mi je ustanovi. I imala bi želju, gospođice moja, da onaj drugog unuka da zaposlim i želila bi da zaposlim, jer je od poginulih boraca svi momci da se zaposli i sva djeca. Imala bi želju kako ja svoje, tako i ostali da svi. Žrtva koju su podnijeli srpski borci da bi nama obezbijedili da živimo slobodno obavezuje na poštovanje njihovih zasluga i pomoć porodicama poginulih, kaže načelnik opštine Istočna Iliđa Marinko Božović. Ono što mora da bude naša misija, ono što mora da bude naša zapovijest, to je da ovakve porodice ne budu u nekom dugom vremenskom periodu u stanju čekanja, rešavanja tih egzistencijalnih pitanja, i sigurno da se moramo pobrinuti da evo prije svega prioritetno pomognemo unuku gospođe Galinac i svim ostalim porodicama poginulih boraca da dobiju zaposlenje i da na takav način ova država izađe u susret njima i omogući im uslove za normalan život. Obilježavanje dana odbrane Istočne Iliđe pobuđuje i tugu i radost. Tugu zbog stradanja srpskih vojnika, a radost zbog činjenice da su ovi prostori odbranjeni. Jedan od projekata Hrvatsko-muslimanske federacije je bio protjerivanje
sve što je srpsko sa ove teritorije, pa tako i sa ove teritorije i sa čitave teritorije kada je pitanje današnja srpska Iliđa. Možemo slobodno to da kažemo, jer evo danas smo dali počast i građanima koji su pobijeni u preterivanju i Hrvatskoj Oluji i vidjeli smo da je tamo zadatak bio da što više civila uništiti, pobiti. To je isti cilj, isti projekat je bio kad su pitanje građana Vojkovića, Grlice, Krumca i grada Ištino Sarajevo. U ovoj kapelci ovdje, kapeli koja stoji ponosno, je upisano 215 naših saboraca koji su poginuli za ovu teritoriju ovdje. Na ovoj teritoriji je, ovu teritoriju je branila druga Sarajevska brigada, branila je stanica policije Kula, evo sad odajem počast kao predsjednik boračke Iliđanski borac svim građanima i svim saborcima i borcima i druge sarajevske i stanice policije Kula, to je Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske i svim borcima Vojkovića, Grlice i Krupca, što su nam omogućili da na današnji dan evo na ovom mjestu ponosno stojimo. Za odbranu Vojkovića, Grlice i Krupca, naselja u opštini Istočna Iliđa, život je dalo 215 boraca Vojske Republike Srpske. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović očekuje da bi Bosna i Hercegovina mogla da postane član Svjetske trgovinske organizacije u decembru na 11. ministarskoj konferenciji u Argentini. Šarović je na konferenciji za novinare u Sarajevu istakao da je jedan od uslova za pristupanje Svjetskoj trgovinskoj organizaciji usvajanje zakona o unutrašnjoj trgovini Federacije BiH. Šarović je ukazao na značaj pristupa BiH Svjetskoj trgovinskoj organizaciji jer je riječ o najprestižnijoj organizaciji u oblasti trgovine. Samo to da je Bosna i Hercegovina članica VETO-a, znači mnogo znači u njenom poslovanju sa svijetom. Ako niste članica Svjetske trgovinske organizacije, vi ste već, rekao bih, kategorija B, onih zemalja koja nemaju uređeno tržište, koji ne prihvataju pravila trgovine Svjetske trgovinske organizacije itd. itd. Sa današnjeg protesta u Bratuncu proizvođači maline iz Bratunca, Srebrenice i Milića poručili su otkupljivačima da neće prihvatiti ponuđenu cijenu od marku i 90 feninga za kilogram roda i da će se svim raspoloživim demokratskim sredstvima boriti za cijenu koja neće biti niža od 2,5 konvertibilne marke. Bavim se malinarstvom u zadnjih 20 godina. Moja familija se bavi i duže. Ako je riječ o ovoj godini, a nadam se da jeste, otkupna cijena ove godine marku 90, što je neprihvatljiva za proizvođača, nas nema nigdje s ovom cijenom. Naše udruženje, to jest udruženje malinara Vilamet, Bratna, Srebrenice i Milić, traži akontnu cijenu kao u Srbiji od 160 dinara, jer smo uvijek pratili region. Posle ovog protesta planiramo znači, da idemo prema Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u Vladi Republike Srpske i također isto tako tražit ćemo prijem kod predsjednika vlade i kod predsjednika države da razgovaramo o ovim našim problemima i da vidimo na koji način ih možemo eventualno rješavati. Mi želimo da radimo, ali želimo na kraju krajeva da znamo zašto radimo. Delegacija vlade Srbije prilikom današnje posjete gradilištima u Srebrenici konstatovala je da kasni realizacija infrastrukturnih projekata koji se finansiraju sredstvima Srbije. Implementator projekta je UNDP, a različiti izvođači rade na izgradnji dječjeg obdaništa, rekonstrukciji glavne saobraćajnice, izgradnji lokalnih puteva i proizvodne hale. Svi ovi objekti grade se sredstvima Srbije od 3 miliona evra. Načelnik Srebreničke opštine Mladen Grujičić kaže da je do kašnjenja došlo zbog izmjena projektnih zahtjeva, ali i zbog nepostojanja dokumentacije o mreži podzemnih vodovodnih, elektro i telefonskih instalacija kroz Srebrenicu. Ministar porodice, omladine i sporta Republike Srpske Jasmina Davidović danas je u Istočnom Sarajevu uručila rješenja za sportske stipendije perspektivnim sportistima, sportistima sa invaliditetom i potencijalnim olimpijskim kandidatima. Sudeći prema veoma zapaženim sportskim rezultatima, stipendije su sasvim zaslužene, a našim sportistima poslužit će kao podsticaj za dalji napredak. Ja sam Isidora Borovčan, treniram karate već 13 godina, dolazim sa Kuvajta.
Moji zapaženi rezultati od prošle godine su prvenstvo Republike Srpske prvo mjesto, prvenstvo države, to jest prvenstvo BiH prvo mjesto i prvenstvo Balkana prvo mjesto. U 2017. to jest februaru išla sam na Evropsko prvenstvo i tu sam bila deveta. Zahvaljujem se Ministarstvu porodice, mladine i sporta što je podržala mene kao sportistu i dodijelila mi ovu stipendiju što mi je veliki motiv za dalje. Prije svega ja ću da napomenem svoje rezultate od prošle godine gdje sam prvakinja BiH u skoku u vis na 100 metara prepone, u sedmoboju, u petoboju. Također sam drugo mjesto bila na evropskim malim evropskim zemljama na Malti, gdje sam zauzela drugo mjesto u skoku vis sa 175 cm. Treća sam na Balkanu u sedmoboju u Rumuniji, gradu Rumuniji, u Piteštiju. Pa zauzela sam treće mjesto na evropskom seniorskom prvenstvu, peto mjesto na svjetskom juniorskom prvenstvu. Prvak sam Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i Srbije. Radim za reprezentaciju Srbije, ušao sam u olimpijski program za Tokio. Pripreme teku, spremam se za evropsko prvenstvo na Kipru u novembru mjesecu. Stipendije su zaslužene i sportskim i uspjesima u školi, ocijenila je ministarka Davidović istakavši da bi naši sportisti trebalo da budu uzor omladini. Dakle, ove godine je povećan broj stipendija na 56 za perspektivne sportiste. Imamo 10 stipendija za potencijalne olimpijske kandidate i 10 stipendija za sportiste sa invaliditetom. Dakle, iznos stipendije je 130 maraka mjesečno, međutim, mislim da je važnije od tog financijskog iznosa to da im na ovaj način naše ministarstvo odaje jednostavno počast, pokazalo naše ministarstvo, odnosno komisija koja je odlučivala, da su oni najbolji među mladim sportistima, mi od njih očekujemo mnogo. Ja lično od njih očekujem i sportske uspjehe, ali što mi je jako važno, meni kao ministru, očekujem da i dalje budu motivacioni faktor za mlade i za mlađe od njih da se ponašaju da budu kao oni i dobri sportisti i dobri učenici i dobri ljudi. Navodeći da većina uspješnih sportista živi u zapadnom dijelu Republike Srpske, Davidovićeva je istakla svoju obavezu da kao ministar promoviše i istočni dio Srpske koji ima odlične sportiste. Književnik Kolja Mićević dobio je Kočićevu nagradu za ovu godinu za cjelokupno književno djelo, koje podrazumijeva njegov pjesnički i prevodilački opus te njegovu mahom eseističku prozu. Nagrada Zmijanče za najboljeg mladog pisca dodijeljena je Ani Mirjani Brdar iz Brezinčana kod Prijedora. Baveći se vrlo aktivno pisanjem i prevođenjem već više od 50 godina, Mićević je stvorio književni opus zavidnih dimenzija, ne samo po broju objavljenih naslova, nego i po raznovrsnosti zastupljenih žanrova. Pjesma Ane Mirjane Brdar Zmijanče ostavlja dubok trag i kada se čita i kad se pročita. Pjesma je toliko univerzalna i samosvojna da je nije bilo potrebe da se veže ni za kakve toponime, pa makar oni bili sama veza sa suštinom ovoga konkursa. Glumci gradskog pozorišta Jazavac iz Banja Luke izveli su sinoć na sceni Trebinjskog kulturnog centra predstavu Celo telo tu me boli. Predstava je za 3 godine doživjela više od 80 izvođenja, a glumci ističu da u svim gradovima u regionu nailaze na odličan prijem publike. A tako je bilo i u Trebinju. Predstava Celo telo tu me boli je komična i satirična priča u apsurdima naše svakodnevnice, rađena po motivima teksta Lekcija je žena Ioneska. Adaptaciju teksta i režiju predstave potpisuje Nikola Pejaković, a na scenu su je donijeli glumci Nikolina Jelisavac, Ljubiša Savanović i Velimir Blanić. Počeli smo probe sa tekstom Lekcija je žena Ioneska, a došli smo do ovoga, evo što je publika imala priliku večeras da vidi, s tim da mislim da ovaj put, to prilagođavanje i te intervencije koje su se desile na tekstu, po meni su donijele dobar
rezultat. Na ulici, na poslu, u kući postoje i sudaraju se svjetovi različitih vrijednosti. Predstava na komičan način prikazuje našu svakodnevnicu i cijeli spektar društvenih anomalija. Preko humora ozbiljne teme postaju prijemčivije publici, kaže glumica Nikolina Jelisavac. Igrali smo dosta po Bosni i Hercegovini ovu predstavu i u svakom gradu ljudi reaguju vrlo, vrlo slično na iste stvari, što znači da smo negdje zaista, tako da se žargonski izrazim, uboli na pravo mjesto. I to uopšte nisu teme koje su smiješne, ovo je jedna ozbiljna predstava. Po meni, po mišljenju mojih kolega i čitavog autorskog tima koji je radio, ali je umotana u tu jednu komičnu oblandu i prosto na takav način je prijemčivija publici, lakše se te stvari negdje vare, a opet se zapitamo o svim tim stvarima kad izađemo iz sale. Ovo zaista govorimo, ovo su vrlo aktuelni problemi naše današnjice, pogotovo u našoj zemlji. Predstava je za 3 godine doživjela više od 80 izvođenja. Glumci Banja Lučkog gradskog pozorišta Jazavac zadovoljni su kako je na nju reagovala trebinska publika. Eventualni prijem Kosova u Interpol predstavljao bi opasan presedan i prijetnju teritorijalnom integritetu i suverenitetu države članice Interpola Srbije, ukazuje načelnik Uprave za međunarodnu operativnu politiku i saradnju MUP-a Srbije Milan Dimitrijević. Kosovska tehnička vlada juče je usvojila inicijativu o učlanjenju Kosova u Interpol, a odlazeći kosovski premijer Isa Mustafa tvrdi da Kosovo ove godine ima dobre šanse da postane član te organizacije. Ulazak takve jedne tvorevine, kvazi tvorevine, kriminalne, poznate po narkodilerima, ubicama i tako dalje, u Interpol koji barata svjetskim podacima o bezbednosti je zvanično priznanje nezavisnosti, što Srbija naravno ne može nikada sebi da dopusti. A pogotovo treba da mere reči srpski političari i pogotovo oni koji pretenduju da budu na vlasti. Ulazak u Interpol znači dostupnost svih informacija i dovodi u opasnost, s obzirom da pravosuđe takozvane države Kosovo deluje po principu dva svjedoka, da svaki učesnik oružanih sukoba ili ratnog stanja 99. godine može da bude predmet procesuiranja kosovskih pravosudnih organa, a kad ste član Interpola onda imate pravo da izdajete i poternice. To znači da nijedan pripadnik policije, vojske, dobrovoljac ne bi mogao da napusti ovu Srbiju nijedan korak van naših granica. Ministar za inovacije i tehnološki razvoj u vladi Srbije Nenad Popović i ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin posjetili su danas istraživačku stanicu Petnica. Mogućnost saradnje Srbije i Rusije u nauci su ogromne, ocijenio je Popović. Srbija treba da koristi sva znanja i iskustva koja možemo da dobijemo u saradnji sa Ruskom federacijom u praktično svim oblastima gdje se danas koriste visoke tehnologije i inovacije, gdje je nauka ključa. Danas smo i dogovorili i konkretnu saradnju. Očekujemo da će studenti, učenici iz Petnice sljedeće godine boraviti u sličnim istraživačkim, najmodernijim centrima u Rusiji. To je 5 najboljih i najkvalitetnijih centara, verovatno danas i u svetu, a i da će studenti i predavači iz ovih centara iz Rusije doći sljedeće godine u Petnicu kako bi pomogli svojim znanjima i iskustvom budućim mladim naučnicima koji dolaze odavde. U napadu bombaša samoubice na konvoj stranih snaga u provinciji Karabah u Afganistanu danas je poginuo vojnik NATO-a, a 6 je ranjeno, saopštila je Međunarodna koalicija u Afganistanu. Bombaš samoubica vozio je motor i bio je obučen u žensku burku, saopštili su afganistanski zvaničnici. Talibani su preuzeli odgovornost za taj napad. U nastavku još nekoliko vijesti iz svijeta.
Veliki požar izbio je u Dubaju u jednoj od najviših stambenih zgrada na svijetu, ali nema informacija o povrijeđenima, prenijeli su lokalni mediji. Iz Centra civilne zaštite u Dubaju saopšteno je da su vatrogasci rano jutros uspjeli da ugase vatru. Plamen koji je zahvatio 337 metara visoku zgradu natjerao je stanovnike 79 spratova da napuste svoje stanove. Za sada nema podataka o povrijeđenima niti o uzroku požara. Incident u Dubaju ponovo je pokrenuo pitanje bezbjednosti kada je riječ o materijalu koji se koristi za izradu fasada. Pjongjang smatra da je novi zakon Sjedinjenih Američkih Država kojim se pooštravaju sankcije Rusiji, Iranu i Sjevernoj Koreji krivično djelo, saopšteno je iz Ministarstva spoljnih poslova Sjeverne Koreje. U saopštenju se navodi da usvajanje prijedloga novih sankcija direktno osporava povelju Organizacije Ujedinjenih nacija i međunarodno pravo, prenosi TASS. Sjeverna Koreja odbija i žestoko osuđuje takozvane unilateralne sankcije Sjedinjenih Američkih Država i smatra da bi i druge zemlje trebalo ozbiljno da razmisle o ovim nečuvenim i nelegalnim sankcijama vlasti SAD-a, navodi se u saopštenju Sjevernokorejskog ministarstva. I Kina je protiv novog zakona Sjedinjenih Američkih Država kojim se pooštravaju sankcije protiv Rusije, Irana i Sjeverne Koreje, saopšteno je iz Kineskog ministarstva spoljnih poslova. U saopštenju se navodi da Peking ostaje dosljedan stavu protiv sankcija i da podržava pronalaženje rješenja za razlike u stavovima kroz međusobno opoštovanje i pošten dijalog, prenosi TASS. Predsjednik SAD-a Donald Trump je u srijedu 2. avgusta potpisao prijedlog zakona kojim se pooštravaju sankcije Moskvi, Teheranu i Pjongjangu nakon što je Kongres SAD-a većinski usvojio dokument. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je da će razmotriti mogućnost da se ponovo kandiduje za mjesto šefa države na izborima 2018. godine, prenijeli su ruski mediji. Na primjedbu jednog građanina tokom videokonferencije sa stanovnicima okruga Čeremuški da bi trebao da se kandiduje za još jedan mandat, Putin je rekao da će razmisliti o tome. Ruski predsjednik je predsjedavao sastanku posvećenom borbi protiv šumskih požara u tom okrugu, prenosi TASS. Zbog dugotrajne suše i ekstremno visoke temperature na Palama je evidentan povećan utrošak vode. Iz preduzeća Vodovod Pale apeluju na građane da racionalnije troše vodu, da ne zalijevaju bašte i da vodu ne koriste za polijevanje okućnica, da bi se izbjegla mogućnost redukcija u snabdijevanju vodom. Dnevnik je završen, hvala za pažnju i ugodan vikend. 22 godine od egzodusa Srba iz Republike Srpske Krajine, dan tuge i sjećanja, manifestacija koju zajedno obilježavaju Srbija i Republika Srpska. Obilježavanju stradalih u akciji Oluja prisustvovaće predstavnici Republike Srpske, predsjednik Dodik na sastanku kod Vučića. Hrvatsko društvo mora da se suoči sa zločinom počinjenim u akciji Oluja, istakli predstavnici Komisije za nestale. Obilježen dan odbrane Vojkovića, Grlice i Krupca. Ministarka Davidović u istočnom Sarajevu uručila rješenja za sportske stipendije. U Dubaju gorio najviši soliter na svijetu. I sutra sunčano i veoma toplo.